الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. इन आयात का तर्जुमा ये है कि और सब्र और नमाज के Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže prevod ovog ajeta iz sure 2, 46. časov Kur'ana. Prevod ovog ajeta koji je proučio, dakle 2.46, glasi ovako: i tražite pomoć sa saburom, tražite pomoć od Allaha sa saburom i namazom, a zaista je to teško osim poniznim. खुदा ताला का कुर्ब पाने के लिए जिस बुनियादी Huzur kaže s ciljem da dobijete Allahovu blizinu, da steknete Allahovu blizinu, temeljna stvar na koju je Allah dželešanu skrenuo našu pažnju u ovom ajetu je वो आजिज़ी और इंकिसारी है. i spomenuto je na drugim mjestima časnom Kur'anu da je to odlika poniznosti i skromnosti. I kaže sve naredbe časnog Kur'ana i sve dužnosti i obaveze i zabrane koji su neophodni da se stekne Allahovo zadovoljstvo, temelj svega toga leži u skromnosti i poniznosti. I također možemo reći आजिज़ी और इंकिसारी की तरफ da kad postupamo prema naredbama Allaha dželešanu, da će to dovesti osobu do poniznosti i skromnosti. Ako istinski vjernik slijedi Allahove naredbe, onda će sigurno ove vrline biti stvorene u njemu. Hazret Mesih alejhi selam, spominjući značenje ovoga, on kaže da riječ Allahova kaže da ih Allahova riječ uvećava ove ljude, uvećava kod ovih ljudi skromnost i poniznost. Tako vjernik tvrdi, iznosi tvrdnju: ja čvrsto vjerujem Allahovu riječ i riječ časnog Allahovog vjerovjesnika i ja to učim i držim se toga, onda je neophodno da u skladu sa učenjem Islama sve ove stvari koje on govori i sve postupke koje obavlja i djela koja čini neće biti u stanju da ih obavlja ukoliko ne bude u njemu odlike skromnosti i poniznosti, ili njegova skromnost i poniznost ne bude u odlika koja je zapravo najviši standard ovih postupaka, ili on ne bude išao ka tome ili ne bude doveden tome. A poslanici dolaze da propovijedaju ovu poruku i da rašire ovu poruku i da ove stvari budu čvrsto utemeljene među ljudima, odnosno kod ljudi. Isto tako su to pokazali kroz svoje prakse, da su one došli na ovaj svijet zbog ove stvari. Najplemenitiji uzor toga je ličnost časnog poslanika i mi vidimo to u njegovom plemenitom primjeru. Hazret Mesih alejhi selam kaže u pogledu ovoga u jednom prilikom da Allah dželešanu je najmilostiviji i najsvemilosniji. On hrani ljude na svaki način i pokazuje svoju milost. I zbog ove milosti Allahove on šalje svoje poslanike i vjerovjesnike, tako da oni
mogu ljude izbaviti iz nečistog života, ljude ovog svijeta, इंसान में पैदा हो जावे da ih izbave i nečistoće i grijeha. A arogantnost, oholost je takva bolest da ako postoji kod ljudi, onda ona to na kraju bude duhovna smrt te osobe. On je rekao, ja zasigurno znam da je ova bolest strašna i čak da ubija osoba. इसलिए मोमिन Ako postaje arogantna, to ponižava osobu na samom početku. Zato je prvi uvjet vjernika da ne smije biti kod njega nikakve arogantnosti, uvijek mora biti kod njega prisutna odlika mehkoće i blagosti, nježnosti i poniznosti. I ovo su posebne odluke Allahovih ljudi. I ovo su stvari koji se više nego od bilo koga drugog nalaze kod časnih poslanika, kod poslanika zapravo Božji, jer oni su na najvišoj tački poniznosti i oni su na najvišoj tački umjerenosti i skromnosti, a najviše od sviju te se odluke mogu naći časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od njegovih sluga bio je zapitan kakav je bio tretman časnog poslanika prema njemu. On je rekao, istina je zapravo da on zapravo mene služi više nego što ja služim njega. Allahumma salli ala Muhammedin, Allahove milosti i blagoslov neka budu na časnog poslanika. On je rekao, ovo je primjer dobrog morala i poniznosti. Ovo je istina da većinom ljudi koji su blizu, koji su sluge, i ako hoćete da iznađete, ako hoćete da vidite primjer poniznosti i skromnosti, to se može vidjeti kroz njegov tretman prema ljudima oko njega. Ovo je plemeniti uzor najvećeg Allahovog poslanika i ovo je ono što članovi umeta časnog poslanika su savjetovani pozorni da radi. Časni Kur'an, kada Allah dželešanuhu nam kaže da se držimo naredbi, onda savršeni uzor toga se može vidjeti kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegovi razgovor, njegove izjave i tvrdnje, ako je tu ibadet, onda je to najvišeg nivoa. Allah dželešanu kaže, ti najavi, ja nemam ništa sam od sebe, moj ibadet je samo radi Allaha i ja za sebe ne želim ništa postići. Samo i jedino je Allahovo zadovoljstvo moj cilj. Svrha mog života je da se okrećem oko Allahovog bića, da kružim oko Allahovog bića. To je u prevodu znači ova arapska izraz. Ova je tako dubok proglas. Visoki stepen toga, visoki nivo toga i niko ne može stići taj visoki položaj osim njega. Kad on kaže odlika strpljenja i ustrajnosti, onda ova naredba, Allahova naredba, Allahov govor, kaže uprkos što podnosi svu muku, ovaj položaj bude podaren onim ljudima koji su izuzetno otišli naprijed u ustrajnosti, strpljenju i čvrstini, ili onima kojima je data veliki udio sreće od Allaha dželešanuhu. Kad proučavamo plemeniti primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kućnim problemima, porodičnim problemima i teškoćama, u njegovoj osobi, ličnosti, u fizičkom smislu, sve teškoće i sve teške situacije koje su mu došle, s kojima se suočio, isto tako one teškoće koje su s kojima su suočili njegovi sledbenici, najveći primjer strpljenja i najveći standard strpljenja se može vidjeti samo u ličnosti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Lično, pogledajte na njegov primjer
u događaju na Tajfu, kako je on pokazao strpljenje. Pokazujući tako visok stepen strpljenja, on je spasio jedan veliki grad od uništenja. Iako je njemu dat izbor od Allaha dželešanu, želi da Allah uništi taj grad ili ne, međutim, to je bila visina njegove strpljenja koji je bio, iako je bio povrijeđen, iako su vrlo grubo ti ljudi tog grada postupali prema njemu, on nije želio da ti ljudi budu kažnjeni i uništeni. I onda njegovi sljedbenici kad su bili pod jako velikim pritiskom, oni su tražili da mole protiv ovih ljudi. Onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on nije rekao ja ću moliti protiv ovih ljudi, on je zapravo molio za uput ovih ljudi. I na ovaj način on je kroz svoj primjer, kroz svoj ibadet i dove savjetovao svoje sljedbenice, a također treba da pokažu strpljenje, savjetovao tako svoje sljedbenike. Jer istinski revanš nije da se moli protiv tih ljudi, nego zapravo stvarna nagrada je i stvarna odmazda je kroz dove i oprost. I primjer njegove skromnosti i poniznosti, da u svakoj prilici, na svakom mjestu mi to vidimo u njegovom životu. Jedan primjer toga, Hazret Mesih Maud alejhi selam je spomenuo jedno od svih isječaka u jednoj izjavi. Savršeni primjer mi nalazimo kod njega sticanje Allahove blizine i mi treba to da slijedimo. Još jedno, nekoliko primjera dato i rekao je ako budete slijedili ove primjere dobit ćete Allahovu blizinu. Staći ćete Allahovu blizinu. Skupa sa ovim naredbama, skupa sa ovim plemenitim primjerom, također istaknut ovaj princip da ova blizina Allahova i da slijedimo ovaj plemeniti primjer bit će moguće samo u onom slučaju, samo onda kada skromnost i poniznost kad to budete primijenili, prihvatili i ovaj položaj bude dat onim ljudima koji prisvoje skromnost i umjerenost i poniznost. I slijeđenje plemenitog primjera one osobe koja je bila izvinjam se, nisam totalno razumjela. I on je rekao ljudima nemojte se brinuti, ja sam ljudsko biće kao i vi. I mene je dojela isto žena kao što i vas doji obična žena. Allah je rekao vjernicima postanite ponizni da steknete Allahovu blizinu. Ovaj ajet koji sam proučio, posvajanjem odlike skromnosti, umjerenosti i poniznosti Allah nam pokazuje puteve da steknemo njegovu blizinu i zadovoljstvo. Spomenuto je da blizina, da se ne može steći Allahova blizina ako sebe ne budete smatrali da ste potpuno ništa, potpuno bezvrijedni. Ako ne steknete visoke standarde umjerenosti i vi ne možete postupati prema Allahovim naredbama ako kroz poniznost i skromnost i ne budete nastojali postići ove stvari. Oni kažu trebate biti vrlo ponizni da dobijete Allahovu pomoć i njegovu potporu. Allah dželešanu daje primjer u jako mnogo ljudi i nacija, ponekad su date direktne naredbe, ponekad je samo spomenuto, ponekad Allah samo spominje stanje prethodnih naroda i kaže da nisu bili takvi, oni bi bili onda popravili bi se. U tome je pouka za vjernike da koji god naredbe su vam direktno date, to nije samo savjet, zapravo svako spominjanje koje je dato u časnom Kur'anu treba da bude izvor savjeta, treba da bude za vas savjet i upozorenja.
Ovdje Allah dželešanu kaže, steknite odliku skromnosti, umjerenosti. फजल की हासिल करने के लिए कोशिश I s ciljem da dobijete njegov blagoslov, radite naporno. On kaže, postajući ponizni, vi s ciljem da dobijete njegov blagoslov, molite za njegovu pomoć, Allahovu pomoć. नेकियों के रास्ते मुतय्यन नहीं हो सकते। I dok ne razumijete ovaj duh u vestreinu, traženje pomoći, ne možete biti aktivni na polju dobrote. जब खुशबू पैदा हो I duh vesteinu će biti tu kad vi budete imali ovu izuzetnu predanost i poniznost će biti, kad poniznost bude tu i umjerenost bude tu, kad budete imali osjećaj नहीं बना सकते। da nikakva vaše dobra stvar ne čini vas da imate pravo, da imate od Allaha, samo je Allahova blagoslov. To, ako dođe to, vam ako se spusti, onda za vas može biti vaš život popunjen. Dakle, ova pomoć od Allaha, treba da molim Allaha sa krajnjom poniznošću Allah za pomoć. O moj Allah, kroz tvoj blagoslov, kroz tvoju naklonost, dođi i pouči nas putevima s kojima si ti zadovoljan, sretan i uputi nas onim putevima ibadeta घुमाया i strpljenja koje ti voliš. I on dalje kaže, s ciljem da dobijete ove blagoslove, vi molite od mene, Allah kaže, i onda pokažite skromnost, umjerenost i podignite standarde svoje čvrstine i strpljenja. सबर के मानी Prema ljudima od leksikona, značenje riječi sabr je sa dostojanstvom, dostojanstveno, da podnosite teškoće bez kukanja i da ne izgovarate nekakve riječi prigovora. Prema nekima, čak prema njima, हर हालत में u vrijeme teškoće i u vrijeme utjecaja, da ne smije biti razlike nekakve. Znači, u svakom stanju treba da uvijek budete sretni, kao što obećan Mesaja je rekao, mi smo uvijek sretni u kakvo god smo stanje stavljeni. हर हालत में I da budemo vrlo zadovoljni sa Allahovim zadovoljstvom, sa čim je Allah zadovoljan. I u svakoj situaciji odanost, vjernost i jačina vjere trebaju biti radi Allaha. और उस पर भरोसा करना। Samo biti, da budemo samo vezani za Allah i da totalno ovisimo o Allahu i da postupamo u skladu sa svim učenjima kojima smo poučeni. Vrlo čvrsto da se držimo. Ovo je stanje sabora o kojem Allah dželešanu kaže, ako budete u ovom stanju, onda ćete biti u stanju da dobijete moj blagoslov. मेरे फजलों का वारिस बनाएंगे। I onda dove i ibadet učinjen u ovom stanju čvrstine ovlastit će vas na moje blagoslove, Allah kaže. Allah dželešanuhu आया होने के लिए नहीं छोड़। svom predanom robu, Allah nikad ne dozvoli da nestane njegov predani rob. होता है Kad oni potpuno ovise od Allahu, सबर का बदला भी जरूर देता है। फरमाया जब onda Allah dželešanu daje nagradu za ovo strpljenje i on kaže, kad je prisutna ova odlika, onda vaš ibadet, vaše dove, Allah će slušati vaš ibadet i dove. Pokazivanjem strpljenja vi ne treba da sjedite besposleno i samo čekate da. Vi zapravo također treba da kako treba obavljate namaz. Šta je namaz? Namaz znači भी हैं जो आदमी चलते obožavanje, ibadet, ताला के आगे dova, koje osoba čini dok ide tamo vamo i da upućuje molbe i dove Allahu. I vrlo skromno moli Allaha i vrlo skromno traži Allahu blagoslov. Sve ovo je namaz. Kad kako treba budete obavljali se ovaj ibadet, to samo mogu učiniti oni ljudi koji zapravo slijede puteve skromnosti i umjerenosti. जिसके अंदर I nema ni jedne mrve arogantnosti kod takve osobe. भी हिस्सा ना हो। I kad सलाद नहीं i ta osoba nema nikakvog udjela u arogantnosti i tvrdoći srca. Zapravo ऐसा शख्स नमाजें पढ़ रहा है takva osoba takvog tvrdog srca je arogantna i ne može činiti takav ibadet. Takva osoba možda čini ibadet, međutim Allah ne vodi računa, ne brine za takvu osobu. Allah dželešanuhu वालों और नमाजें पढ़ने वालों की दुआएं करने वालों की nagrađuje ove ljude आइजी में भी बड़े हुए हैं। i vodi brigu ovim ljudima koji pokazuju strpljenje, oni koji čine ibadet, koji su naprijed u skromnosti, ऐसा koji se ističu. किए हुए हैं जो
I oni osnivaju takav odnos sa Allahom koji se nikada ne prekida. U ovo doba, pogotovo, Hazreti Mesih Maud alejhi selam, njemu je Allah dželšanhu rekao: tvoji skromni putevi i načini postupanja su jako Allahu dragi, Allahu se dopadaju. Ovo su putevi i načini skromnosti, to je otvorilo novi puteve napretka, njegov način postupanja. Mi koji smo vjernici sedmice alejhi selama, ako mi hoćemo da dobijemo blagoslov Allaha dželšanhu, njegove naklonosti, ako hoćemo da ima udjela u Allahovoj pomoći, ako hoćemo da uberemo plodove svog strpljenja, ako hoćemo da vidimo manifestaciju primanja našog ibadeta, onda pokazivanjem skromnosti i pokazivanjem čvrstine i sabora mi treba da molimo Allaha. Ovo je za nas neophodno. Ovo je prava stvar. Ta stvar koja nas može zaštititi od šejtanskih napada i želja, i ovo je stvar koja će zapravo stvoriti jakost u našoj vjeri, i ovo je stvar koja će nas blagosloviti Allahovom blizinom. Međutim, Allah dželšanhu kaže: nemojte smatrati da je ova skromnost nešto jednostavno, umjerenost. Ima raznih načina arogantnosti. Kada ljudi su tvrdoglavi, lijeni su i oni posrću i pohlepni su za svjetskim stvarima i stvari u svijetu koje ne dozvoljavaju osobi, ne dopuštaju osobi da radi određene stvari. Ovo je nešto zaista vrlo teško. I sve ove stvari koje sam ja upravo spomenuo, i osim toga jako je mnogo drugih stvari koje sabr i namaz u svom istinskom duhu, pokazivanjem najveće skromnosti i umjerenosti, i kako treba da budemo počinjeni Allahu i poslušni Allahu, to spašava, što spašava osobu. I također treba da zapamtimo da Allah dželšanhu želi da njegovi robovi treba da pokažu strpljenje i ustrajnost, čvrstinu. I standard ibadeta treba da bude takav u kojem nijednog momenta ne smijemo misliti ni o kome drugom osim Allahu. U toku svojih svjetskih poslova također treba da budemo potpuno pokorni također Allahu. Tako Allah dželšanhu je spomenuo sebe, rekao je: nije tako lahko stvoriti ovo stanje, to je prilično teško i provoditi ovo sve nije moguće bez Allahove pomoći. Zbog toga tražite pomoć od Allaha i s ciljem da dobijete blagoslov od Allaha, molite ga, upućujte mu molitve i dova i učinite napor. Međutim, ova pomoć će vam biti data onda kada kod vas bude prisutna skromnost i poniznost, kad budete čvrsto utemeljeni na ovom uvjerenju, koji u prevodu kaže da ćete se sresti sa Allahom. Kad to vjerovanje, uvjerenje vaše bude tako čvrsto, onda ćete biti u stanju da kako treba budete strpljivi i obavljate namaz. Bićete u stanju da postupate u skladu sa naredbama Allaha dželšanhu. I također ćete biti u stanju da uplemeniti utočasnog poslanika uvijek imate, čuvate pred sobom, i bit ćete u stanju da slijedite ovaj primjer ne samo za svoj vlastitu korist, nego zbog ljubavi i poštovanja prema časnom poslaniku i predanosti prema njemu. U ljubavi i predanosti prema časnom poslaniku, ova vatra ljubav prema časnom poslaniku, mi ćemo tako zapaliti vatru u svom srcu i onda ćemo biti u stanju da slijedimo, da činimo sve što najbolje možemo, da slijedimo njegov primjer. Ovo je zapravo uvjet i tvrdnja, izjava koja čini istinskog vjernika, koja vjernika čini istinskim vjernikom. I ovo je stanje, odnosno uvjet kao što je Allah dželšanhu rekao, ljudi koji budu slijedili ovaj primjer, Allah će voljeti te ljude.
Ovo je uvjet koji osobu onda čini kad ga ispuni zaslužnom blagoslova. I ovo je nešto što uvećava ih u ljubavi prema Allahu i Allahu ljubav prema njima. Lahi rađi oni se konačno vraćaju Allahu. Među ovim ljudima bude svoje istinsko shvatanje ovog izraza. Ovi ljudi koji traže Allahovu blagoslov i Allahovo zadovoljstvo, onda osoba zaista može biti takva, postati takva. Kad molimo Allaha dželešanuhu da mi nismo ništa, da mi ništa nemamo nikakve vrijednosti, i kad ga molimo, ti si taj koji ćeš slušati naše dove i daj nam da postignemo standarde u skromnosti i umjerenosti i poniznosti, onda strpljenje i namaz moramo čvrsto utemeljiti na ove dvije vrijednosti. I onda mi također molimo Allaha, ako ima ikakve umiješanosti našeg sebičnog ega ili u našoj prividnoj skromnosti, onda nam oprosti, da ne bude slučaj da ovaj osjećaj skromnosti bude naše samo zavođenje sami sebe. I ubroji nas među one ljude koji su ponizni u duhu. I ubroji nas među one ljude koji su skromni i ponizni, i ubroji nas među one ljude o kojima je tvoj voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah dželešanuhu uzdiže ih na 7. nebo, do 7. neba. I osposobi nas da vodimo život na takav način o kojem o kojem je tvoj voljeni poslanik obećan Mesija alejhi selam je želio da mi trošimo svoj život, i obećanje koje si dao ovom zajednici. Ja ću predstaviti izvode iz pisama Mesija alejhi selam. Obraćajući svojoj zajednici, on kaže: naša zajednica treba posvetiti pažnju ovoj stvari, da koliko god da je mal grijeh, ako bude učinjen, onda postepeno on odvodi osobu da počini veći grijeh, i razni grijesi idu u ljude, osvajaju ljude na takav način da osoba to onda ne može odbaciti. I čovjek koji je vrlo skroman i umjeren, on kao rezultat svojih loših postupaka počne da razmišlja o sebi da je velik, i da onda osvaja ga arogantnost i ponos. Ako osoba sebe ne smatra da je najniži na Allahovom putu i Allahovim očima, on ne može biti izbavljen. Kabir je rekao vrlo lijepo: zahvaljujući Allahu mi smo rođeni u niskoj familiji, u skromnoj familiji, inače ne bi mogli naći Allaha da smo bili rođeni u nekoj visokoj familiji. I Kabir izražava svoju zahvalnost zbog toga. Zato istinski vjernik uvijek treba to učiniti, uvijek treba misliti šta je moj položaj, šta je moj status. Kako god osoba položaj možda ima, međutim kad gleda na sebe i misli o sebi, onda mora tako razmišljati da nije ništa i da ništa ne vrijedi. Ako jedno stvar ili drugo, ako ima mogućnost i sposobnost da vidi, on će sigurno vidjeti za sebe, naći za sebe da je bezvrijedan i vrlo ponizan u Allahovim očima, pred Allahom. I svaka vrsta arogantnosti i ponosa treba da odbacite i da se zaštite. Ukoliko osoba tako ne učini, on ne može ući u Allahov džennet. I svi dobri morali, ako ima ikakvog posrtaja ili nedostatka, zapravo to postoji veći grijeh. Allahova vrata su otvorena za oprost, a to je kroz dove, kroz namaz. Ako osoba uđe kroz ova vrata, plačući, jecajući, onda Đelešanu ga prekriva čistoćom i poboznošću. I Allahova ljubav dolazi takvoj osobi i on potpuno bude sačuvan i on
hiljade milja bježi od loših stvari. Koja je tajna toga? Moja ličnost se sama ne uzdržava od grijeha. Ovo je zapravo jedan element vjerovanja u Allaha. Ako osoba ima čvrsto vjerovanje u Allaha, on će bježati od grijeha. Ako osoba nema vjerovanja u to, on u sekunde može biti uništen. Zato je spomenuto u hadisu da nijedan kradljivac ne ukrade ništa ukoliko nije, ako je mumin ili vjernik i ne čini blud ako je vjernik. Međutim, ni jedan čovjek na početku ne čini ove velike grijehe odjednom, nego postepeno i onda ljudi izgube kontrolu. Izbavljanje iz loših djela se može samo postići kada imamo potpuno shvatanje činjenice da je Allahova srdžba dolazi kao munja i uništava potpuno ljude. Onda Allahova veličanstvenost nadvlada srca osobe i svi loši postupci budu potpuno otopljeni. Tu treba da imate razumijevanje i shvatanje da Allahova srdžba je nešto uništavajuće. I kad budete imali ovo shvatanje i Allahova veličanstvenost bude prisutna na takav način da će potpuno to zarobiti naša srca, onda sva ova loša djela ili razna loša mišljenja onda će biti uklonjena i osoba će moći nadvladati to. Spas leži u ovom shvatanju Allaha, o potpunom razumijevanju Allaha. Ovo potpuno razumijevanje uvećava ljubav, ovaj marufat, potpuno razumijevanje Allaha je vrlo neophodno. Ljepota i dobrotvornost su dvije stvari koje stvara ljubav. Ako osoba ne zna ove odlike Allaha, kako će ga voljeti? Allah kaže, ovi nevjernici neće ući u džennet dok kamila ne prođe kroz rupu igle. Neki ljudi, filozofi, uzeli su doslovno značenje, međutim ja kažem da ovi koji traže spas, oni trebaju kroz svoj predani ibadet i služenje Allahu trebaju sebe napraviti tako malim da malte ne mogu proći kroz rupu igle. Ukoliko osoba ne ostane takva, ne može ući u džennet. Užitak svijeta treba biti odbačen i samo onda ćete biti u stanju da prođete kroz ovu rupu igle i to će vam dati ulaz u džennet i dat će vam spas i oslobađanje od svih vrsta grijeha. Da Allah dželešanu učini tako da članovi džemata pojedinačno i kolektivno postanemo dobri primjeri skromnosti i umjerenosti i poniznosti i da njihovo strpljenje bude istinsko strpljenje i njihov ibadet da bude istinski ibadet da budu primljeni kod Allaha dželešanu, koji će biti primljeni. Plodovi ovog strpljenja i namaza da budu takvi da u ovom životu kao i u budućem ljudi saznaju da je ovo zajednica koju je stvorio obećani Mesija alejhi selam, koja uvijek dolazi Allahu sa najvećom poniznošću i skromnošću i oni nastoje da kako treba učine svoj ibadet, obavljaju ibadet i postupaju prema svakoj Allahovoj naredbi sa krajnjom poniznošću i skromnošću i umjerenošću. I da vide da je ovo zajednica koja se bori za Allahovu blizinu i da je ovo zajednica koja će napraviti duhovnu revoluciju u svijetu. I uprkos teškoća oni se ne okreću ljudima svijeta, nego zapravo se okreću onom Allahu koji je sve moguć. Onom Allahu koji može uništiti neprijatelje. On ima moć nad ovim neprijateljima uprkos sve njihove moći i oružja. I onda kad ovako u stanju bude i to, onda će ljudi morati reći da su istinski vjernici. Ovi ljudi, njihov odnos sa Allahom dželešanuhu, ako hoćete da vidite takve ljude, onda su to ovi ljudi na koji treba da gledate, koji treba da tražite. Kroz njih vi možete vidjeti Boga.
odraz, kroz njihov odraz. Ovi su ljudi koji istinski vole Al-Đelešanhu i to su ti ljudi koji su u stanju da pokažu svijetu puteve prema Al-Đelešanhu, da Allah učini tako da svaki od nas bude u stanju da dobije ovakvo stanje, posljedno ovakvo stanje, kao što obično Mesija alejhi selam spomenuo, slijeđenjem odlike skromnosti, da uvećate svoju ljubav prema Al-Đelešanhu i da svako bude takav, tako da postignete spas u budućem životu. Džemat Ahmedija u Pakistanu, stanje tamo u Pakistanu, posebno molite za Allah za ove ljude, da Allah Đelešanhu ih izbavi i ukloni njihove teškoće i jača njihovu vjeru i da njihov odnos sa Allahom Đelešanhu bude sve jači i da Allah Đelešanhu ojača taj odnos. Ahmedi muslimani u Pakistanu za njihovu vjeru i za njihovo uvjerenje. Posebno treba i oni i vi da molite za Allah Đelešanhu podari položaj blizine svoje svakom od njih. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر